Manifestacija Med je lek za dug vek već 16. godinu za redom se održava u Prijepolju. Uprkos veoma lošoj godini za pčelarstvo koja je doprinela slabom prinosu meda, organizatori najavljuju bogat izložbeni program i veliki broj izlagača iz zemlje i regiona. Pored lokalnih pčelara imamo izlagače iz Zlatiborskog okruga, iz Čačka, iz Valjeva, iz okruženja iz Bosne i Hercegovine, imamo najavu iz Crne Gore, tako da to prelazi u neku internacionalnu, odnosno međunarodnu, da kažem, manifestaciju. Pored izlagača meda i proizvoda od meda, naravno, imamo i izlagače pčelarske opreme, znači iz Srbije i okruženja. Najkvalitetniji proizvođači pčelarske opreme u subotu će da budu tu na platovu. Organizator ove manifestacije je Udruženje pčelara Prijepolje u saradnji sa turističkom organizacijom koja još jednom u nizu letnjih manifestacija pokušava da promoviše prirodne lepote naše kraja. Ove godine turistička organizacija nam je izašla u susret kao i svake godine, ali ove godine posebno sa novim štandovima koje su nam obezbedili za naše izlagače. Već imamo prebukiran broj izlagača, znači već je najavljeno nekih 25 do sad, danas je četvrtak, a do subote još ima vremena da se prijave ljudi, odnosno pčelari, tako da sljedeću godinu morat ćemo da pojačamo malo kapacitete, odnosno štandove, da budu jednoobrazni. Meni je drago da i ove godine turistička organizacija pruža podršku Udruženju pčelara Prijepolje, koji su organizator ove manifestacije, jer na taj način našu turističku ponudu bogatimo sa ovakvim karakternim manifestacijama, jer za kvalitetan odmor naših turista potrebno je uživanje autentičnim domaćim proizvodima, a mi možemo da se pohvalimo da oni iz naše opštine odlaze baš sa takvim turističkim iskustvom. Izložba ima prodajni karakter, tako da će naši sugrađani, pored proizvoda uživanja u degustaciji, moći da kupe kvalitetan proizvod od meda i ja pozivam sve sugrađane da posete izložbu i da pored proizvoda uživaju u bogato spremljenom programu. Manifestacija Med je lek za dug vek počinje u subotu 7. avgusta u 10 časova na platovu Doma kulture u Prijepolju. Očekuju se i brojni gosti iz pčelarskih organizacija iz zemlje i okruženja, a bogat program i ove godine svojim scenskim nastupima upotpunit će mališani predškolske ustanove Miša Cvijović.